Kroz projekat Znanjem do posla koji se već 8 godina realizuje u Pirotu, realizuju se programi za osnaživanje i podizanje kompetencija mladih. Na taj način se lakše dolazi do tržišta rada, a kasnije i do zaposlenja, kaže Mira Zlatkov iz ZIP centra. Javni poziv za obuku na radnom mestu u kompaniji Varmont Plus za zanimanje bravar monter otvoren je do kraja ove nedelje, a obuka kreće početkom marta. Odobren je program od strane naših donatora, tako da je raspisan poziv mladima koji žele da se uključe u ovaj program. Do kraja nedelje mogu da se prijave i već marta meseca bi trebalo da se krene sa ovom obukom. To je obuka koja traje 4 meseca. Kompanija ima realne potrebe za upošljavanjem, tako da lice koje se bude uključilo u obuku savlada prosto sve te zadatke koje su pred njim, ima mogućnost da nakon te završene obuke i ostane da radi u kompaniji. Obuke traju od 2 do 4 mjeseca, a kandidati dobijaju mjesečnu nadoknadu. Poziv za kompanije, odnosno poslodavce koji su u potrazi za novom radnom snagom, otvoren je do 23. aprila. Novina u obukama je da mogu da se prijave zainteresovani koji nemaju kompetencije, mogu da obave radnu praksu iako nemaju iskustvo, a dostupne su i obuke zaposlenih kao i prekvalifikacija, dodaje Zlatkov. Devetomjesečni projekat digitalizacija budućih malih i srednjih preduzeća privodi se kraju. Projekat smo realizovali, je realizovao ZIP centar kao vodeći ovaj partner, a inače je finansirano od strane Evropske unije i vlade Srbije kroz program EU Pro Plus. Imali smo i partnera ICT klaster iz Beograda i biznis inkubator iz Majdanpeka, tako da je kroz ovaj projekat pre svega je ideja bila da se šire informacije i govori o tom značaju digitalizacije poslovanja, a 25 kompanija su imale direktnu podršku na tom putu digitalne transformacije svog poslovanja. 15 kompanija je iz Pirota i 10 kompanija iz Majdanpeka. Urađena je poslovna analiza ovog projekta. I dok je podršku digitalnih rješenja dobilo 10 kompanija, 15 je uključeno i funkcioniše kao virtuelni inkubator.